Džemal Bjedić rođen je 12. aprila 1917. u Mostaru, gdje je i odrastao kao potomak ugledne trgovačke porodice. Tokom studija priključuje se pokretu komunista. Oktobra 1939. u Beogradu biva primljen u SKOJ, a decembra 1939. u Mostarskoj organizaciji Komunističku partiju Jugoslavije. Prije Drugog svjetskog rata 4 puta je bio zatvaran, svaki put u Mostaru. Za vrijeme spomenutog rata aktivno kao član partije učestvuje u narodno-oslobodilačkoj borbi. Nakon rata postaje pomoćnik ministra unutrašnjih poslova vlade Bosne i Hercegovine. Potom, 1948. načelnik uprave za agitaciju i propagandu Centralnog komiteta Komunističke partije BiH. Lista njegovih funkcija i duga i vodika gore na hijerarhijskoj skali. Osim dvije navedene funkcije, bio je i sekretar oblasnog komiteta Komunističke partije Jugoslavije za Hercegovinu, član izvršnog vijeća Bosne i Hercegovine, predsjednik Republičkog vijeća, predsjednik Skupštine Savezne Republike BiH i na kraju 1971. godine predsjednik Saveznog izvršnog vijeća. 18. januara 1977. srušio se avion na brdo Inač pored Kreševa, navodno zbog loših vremenskih uvjeta. U njemu su osim 6 putnika, uključujući članove posade, bili Džemal Bjedić, tadašnji predsjednik Jugoslovenske savezne vlade i njegova supruga Raza. Bio je jedan od najodanijih saradnika Josipa Broza Tita, jedan od ključnih ljudi u razvoju socijalističke Bosne i Hercegovine i kao takav tema mnogih teorija zavjere. Kažu, mnogima je smetao. Svi su ga voljeli, a mnogi ga i danas smatraju jednim od najodanijih Titovih ljudi. Znao je i javno je o tome govorio. Ubit će me, previše znam. Osim grandiozne političke uloge, ali i doprinosa kojeg je ostvario, ostao je upamćen i po svojoj velikoj ljudskoj veličini. Mnogo prijatelja je imao i među umjetnicima i intelektualcima. Nakon njegove pogibije, mnogi su patili i sa sjetom se prisjećali ovog velikog čovjeka. Zuko Džumhur o Džemalu Bjediću. Kada mi je za trenutak pred očima prošao čitav jedan film što priča o prijateljstvu, susretima, poštovanju, ljubavi, teferičima i bratskom zagrljaju sa dragim čovjekom. Pred mojim očima živi i hoda opet Džema, krupan i vedar, iskren i pošten, predusretljiv i požrtvovan, hrabar i pravedan, pun pravih ljudskih vrlina i dobrih ljudskih mana. Pravi, krupni, dragi čovjek koji je oko sebe širio vedrinu, nadu i vjeru. Čovjek koji je volio ljude, umio da ih pridobije, da ih razumije, usreći i obraduje. Toga velikog čovjeka i dobru ljudsku dušu sreo sam prvi put u Mostarskom sokaku i prošle su decenije. I on je bio i ministar i predsjednik vlade i uvijek je bio ona isti koga sam sreo prvi put u Mostaru. Ponosan sam što sam poznavao i volio čovjeka koji se zvao Džemal Bjedić i imao ženu Razu. Džemal Bjedić imao je velike zasluge u nastanku i razvijanju privrednih giganata, kao i osnivanju univerziteta u Mostaru koji danas nosi naziv po njemu, Akademiji nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine, Fakultetu islamskih nauka u Sarajevu te mnogih drugih. Značajna i manje poznata Džemina inicijativa bila je otvaranje 1001 škole u Bosni i Hercegovini. I danas, 41 godinu nakon njegove smrti, Mostarci kažu da ovaj grad nije dobio političara kalibra Džemala Bjedića. Džema je volio Bosnu i Hercegovinu, Hercegovinu malo više, a možda Velež ponajviše. Posebno je uživao u zvucima najdraže sevdalinke, Ah moj Aljo. Tog 18. januara 1977. plakali su mnogi, najviše oni koji su ga lično znali, a zaista ih je bilo mnogo. Džema je bio čovjek iz naroda, družio se sa svima, jednako poštovao predsjednika Amerike i prodavača na pijaci, gdje je često znao ispitivati rad djelovanja tadašnje vlade. U tragičnoj pogibiji na današnji datum prije 41 godinu poginula je i njegova supruga Razija. Iza sebe su ostavili 3 djece, Dragana, Azru i Milenka.